a futboleri Tutina odigrali su nerešeno 2-2 protiv domaćeg Prova u petom kolu Srpske lige Zapad, dok je FAP u Priboju pobedio ekipu Železničara iz Lajkovca sa 2-0 i tako došao do prvog ovog sezonskog trijumfa. Tutin je osmi na tabeli sa 8 bodova, FAP je na 13. mesto i ima 4 boda. Tutin će u šestom kolu biti domaćin Mladom Radniku 1926 iz Požarevca, dok će FAP gostovati Poletu iz Ljubića. Slede najzanimljiviji detalji iz Priboja. Napadačku igru od starta utakmice ekipa FAP-a je krunisala ranim golom Novajlije Simića već u 7. minutu. Kamionđije su nastavili nakon gola u istom ritmu preko napadačkog tandema Milošević-Simić, konstantno su stvarali šanse i ugrožavali gol Lajkovčana. Kao rezultat takve igre usledio i Evrogol direktno iz kornera kapitena Pribojaca Marka Radovića. Dobrom kontrolom utakmice FAP je u drugom poluvremenu držao sve konce igre u svojim rukama, ne dozvolivši da mu kao u duelu sa Zlatiborom izmakne pobjeda u zadnjem minutu meča. Posle ekipe u Tutinu bilo nam preko potrebno pobjeda za samopouzdanje, za sve ostalo. Imali smo i u Tutinu tih dosta šansi, 5-6 propuštenih šansi, međutim nije nam sve štimalo u odbrani na toj utakmici u Tutinu, tako da smo ova dva dana morali to da otklonimo. Mislim da je utakmica bila dosta sadržajna, dobra za gledanje, mislim da smo dosta dobro odigrali u prvom poluvremenu, mirno, tačno, onda malo i nesvesno povlačenje, odnosno neiskustvo ove ekipe koja je sigurno premlada, doprinelo je da se nesvesno povučemo i da oni pokušavaju nekim dugim loptama. Mislim da nisu imali neke izgledne prilike, pokušavali su onako kako smo mi želeli da udaraju te duge lopte iz zadnje linije. Rukovodstvo FAP-a najavljuje igravanje ovog novog tima i očekuje da će rezultati iz kola u kolo biti sve bolji. Povratkom samopouzdanja i dobrom pripremom sljedeća dva dana, kamionđe se nadaju dobrom rezultatu u Ljubiću u susretu sljedećeg kola koji se igra za vikend.